dobrodošli na konferenciju za novinare u Pirotskom upravnom okrugu. Tema konferencije za novinare, izveštaj o radu inspekcijskih službi na teritoriji Pirotskog upravnog okruga za januar mesec ove godine. Generalno sve redovne aktivnosti su se vršile na normalan način u toku januara meseca, kao i vanredne po nalozima iz ministarstava i po prijavama građana. Nije bilo dakle nikakvih problema, niti drastičnih slučajeva kršenja zakona na teritoriji Pirotskog okruga, a ispostavilo se da stalni kontakt sa ministarstvima, sa nadležnima ministarstvima, potvrđeno je takođe da nije bilo nikakvih problema u radu inspektora u toku januara meseca. Ono što je novo i što očekuje sve u Srbiji, to je pojačane kontrole inspekcije rada u čitavoj Republici, dakle u svim okruzima. Imali ste priliku da tome čujete pre nekoliko dana na konferenciji za novinare. I inspektorat za rad od 1. februara uveo je rad u 3 smene za sve inspektore na teritoriji Srbije. Dakle, to je jedna informacija koju je važno znati da prenesete. Što se tiče rada, pojedinačno ćemo sada po inspekcijama. Odsek za zdravstvenu zaštitu inspekcije Niš u mesečnom izveštaju za period od 16. decembra do 31. januara ove godine. Sproveo je nadzor u službi za ginekologiju i akušerstvo opšte bolnice Pirot. Utvrđeno je da se medicinska dokumentacija vodi uredno. Sprovedeni su nadzori na odeljenjima urologije i hirurgije, kao i u službi ortopedije. Medicinska dokumentacija se takođe tamo vodi uredno. Na operaciju kuka se uopšte ne čeka. 4 pacijenta su pripremljena za operaciju i bit će operisani odmah po dobijenju kukova. U Domu zdravlja Pirot i u opštoj bolnici sprovedeni su nadzori radi kontrole podnošenja polugodišnjih izveštaja Zavodu za javno zdravlje i Zavodu su podneti polugodišnji izveštaji uredno i u zakonom propisanom roku. Sprovedeni su nadzori u svim apotekama čije je sedište na teritoriji okruga po prijavi odeljenja inspekcije za lekove o pojavi lažnih lekova Rivotril i testosteron. Konstatovano je da se u apotekama ne nalaze navedeni lažni lekovi, o čemu su obavešteni i dostavljene informacije šefu odseka i organu unutrašnjih poslova u Pirotu. Što se tiče Republičke inspekcije zaštite životne sredine, u januaru 2015. godine ona je izvršila 33 inspekcijska pregleda, 21 redovan inspekcijski pregled, 9 vanrednih i 3 granična inspekcijska pregleda. Vršeni su i pregledi osim u Pirotskom i u Pčinjskom, Jablaničkom, Nišavskom i Borskom okrugu iz oblasti Zakona o zaštiti životne sredine, Zakona o upravljanju otpadom i Zakona o zaštiti prirode. Doneta su 6 rešenja, jedna zabrana prekograničnog kretanja otpada i podneta jedna krivična prijava iz oblasti upravljanja otpadom. Operateru Biogor d.o.o. je stavljena van snage zabrana proizvodnje složenih organskih rastvarača na bazi acetata. Od strane sektora poljoprivredne inspekcije u Pirotu, izvršeno 46 pregleda, donete su 4 rješenja i jedan zaključak. Da vam sada nečete, uglavnom su to redovne stvari. Po nalogu Uprave za agrarna plaćanja, izvršena je kontrola korišćenja podsticajnih sredstava u poljoprivredi, organskoj proizvodnji i stočarstvu. To je ono što je zanimljivo za vas. Mogu i malo širnije, ako se to posebno interesuje. Republički vodni inspektor za Pirotski upravni okrug u januaru 2015. godine, ukupan broj kontrola 7, doneta su 2 rešenja. Kontrole su vršene kod 3 javnog preduzeća registrovanih za snabdevanje stanovništva vodom za piće u vezi ishodovanja podataka o količinama zahvaćenih voda na izvorištima. Izvršena je kontrola 3 opštinska organa za poslove vodoprivrede lokalnih samouprava u okrugu. Kontrole su bile u vezi podnetih zahteva za izdavanje vodnih akata, izdatih vodnih akata i vođenja vodnih knjiga. Prepustio bih sada da kolega, odnosno šefovi inspekcija rada, veterine, sanitarne i tržišne, takođe daju ukratko izveštaj svoje izveštaje o radu za januar meseca.